Dobar dan svima. Hajde da vidimo kako ćemo izračunati Poissonov integral koji je definisan na sljedeći način kao integral od minus beskonačno do beskonačno e na minus alfa x na kvadrat dx. Trik je u sljedećem. Gledamo šta je i na kvadrat, odnosno i puta i. To će biti integral od minus beskonačno do beskonačno e na minus alfa x na kvadrat dx. I sad naravno, pošto je ova varijabla po kojoj integralimo nema varijabla, mi možemo također da napišemo da je i integral od minus beskonačno do beskonačno e na minus alfa y na kvadrat dy. Znači, niti ovaj integral zavisi od y, niti ovaj zavisi od x, tako da je to integral od minus beskonačno do beskonačno e na minus alfa y na kvadrat dy, odnosno to će biti integral od minus beskonačno do beskonačno, integral od minus beskonačno do beskonačno e na minus alfa x na kvadrat plus y na kvadrat dx dy. I prelazimo sada na polarne koordinate. Znači, sa x i y želim da pređem na neko ro i fi. Tako da, ako ro pustim da ide od 0 do beskonačno i fi od 0 do 2 pi, ja zapravo opet pokrivam celu ovu ravan, kao i kad integralim x i y od minus beskonačno do beskonačno. Znači, opet će se pokriti cela ravan, tako da kad pređemo, znamo x je ro kosinus fi, y je ro sinus fi, tako da je x na kvadrat plus y na kvadrat zapravo ro na kvadrat kosinus na kvadrat fi plus ro na kvadrat sinus na kvadrat fi i to je ro na kvadrat u zagradi kosinus na kvadrat fi plus sinus na kvadrat fi i to je ro na kvadrat. I sad znamo, kao što sam rekao, da će fi uzimati vrednosti od 0 do 2 pi, a ro od 0 do beskonačno. Tako da ovako ćemo napisati jedan integral, drugi integral, ovaj će biti po fi, koja će ići od 0 do 2 pi, a ovo će biti po ro od 0 do beskonačno. I onda je ovo ovdje e na minus alfa, x na kvadrat plus y na kvadrat je ro na kvadrat. E sad, bitno je da kod prelaska sa jednih na druge varijable ovdje kod višestrukih integrala uvodimo jakobijan, što je determinanta čiji su elementi ovako izvodi x po ro, x po fi, y po ro, y po fi. I to će biti šta? Parcijalni izvod x po ro je kosinus fi, a y po ro, ako idemo tako, je sinus fi. X po fi je minus ro sinus fi, a y po fi je ro kosinus fi. I sad kad zračunamo ovu determinantu, to je ro kosinus na kvadrat fi, ovdje ima minus minus, znači plus ro sinus na kvadrat fi, opet ro ide ispred zagrade, ovdje imam kosinus na kvadrat fi, a plus sinus na kvadrat fi, što je opet 1, tako da je ovo ro. I znači moramo ubaciti tu jakobijan, to smo dobili da je ro, i ostaje još d ro d fi,
I vidite sad kako to ide, ovaj gdje je integral imamo po rho, to je ovaj unutrašnji integral, pa onda ovdje pišemo d fi nakon toga. Tako da ovo je dalje jednako, ja mogu malo ovo podići, pa pisati ovdje ispod. To će biti ovako. Znači nastavljamo ovdje jednako je, odavde gore, znači imam integral od 0 do 2 pi, to je dakle ta integral, to su granice tog integrala po fi. I sad imamo ovaj integral od 0 do beskonačno rho e na minus alfa rho na kvadrat d rho. Tu mogu da uvedem neku smenu, pa recimo mogu da kažem ovdje da je u, na primjer, sad, da li je bolje uzeti minus alfa rho na kvadrat ili alfa rho na kvadrat, mislim sve jedno je, hajde da uzmemo recimo alfa rho na kvadrat, onda je du 2 alfa rho d rho, pošto je alfa konstanta, i onda kad smo to uveli, znači, praktično ovaj integral smo i nezavisno mogli rešiti, pa integral od 0 do 2 pi d fi zapisati, jel? Sad možemo potpuno razdvojiti, to je ovaj integral i ostao je integral od 0 do, napisat ću ipak ovako, rho e na minus alfa rho na kvadrat d rho. Sad ovaj integral od 0 do 2 pi d fi je samo 2 pi, a ovdje smo uveli ovu smenu i treba da vidimo šta će biti sa granicama. Znači kada je rho 0 i u je 0, a kada je rho beskonačno i u će biti beskonačno, tako da granice ostaju iste. I sad odavde ja treba da napišem sada, pošto ovdje stoji d rho, tu treba da pređem na du, znači du je ovo što smo dobili, odatle, samo moment, odatle sledi da je d rho du sa 2 alfa rho. I šta se dešava? Pa dešava se kad ovdje sad ovo napišem, ovo množi, jel, kad d rho napišem ovako i pomnožim to sa ovim rho, to rho će se u stvari skratiti i onda imam ovdje e na minus alfa rho na kvadrat, to je samo e na minus u, a ovdje ostaje du kroz 2 alfa. Pošto se ovo rho u imeniocu u d rho, jel tako, skrati sa ovim rho. I sad ovo 2 i 2 skratim i ovdje imam ovo alfa kao konstanta izađe napolje. Imam dakle pi sa alfa integral od 0 do beskonačno e na minus u du. I ovo je minus pi sa alfa e na minus u granicama od 0 do beskonačno. I sad vidimo da u gornjoj granici ovo 0, a u donjoj granici e na 0 ti je 1, ali imamo minus minus, odnosno plus pi sa alfa. Odnosno, šta smo mi dobili? Mi smo dobili da je i na kvadrat jednako pi sa alfa. I kako je ovo realan integral, a njegov kvadrat je pi sa alfa, znači dve mogućnosti bi mogle biti da je i koren iz pi sa alfa ili je i minus koren iz pi sa alfa. Ali kako je integrand pozitivna funkcija, nije negativna, je li tako? Jedina mogućnost koja nam ostaje je da je i koren iz pi sa alfa. Znači ovo e na minus alfa x na kvadrat je u principu uvek pozitivno, tako da nemamo tih problema, nemamo minus. I na ovaj način smo izračunali Poissonov integral. Ništa.
Toliko za ovaj video snimak.